Učenici niže muzičke škole Božidar Trudić iz Palanke i u novoj godini nastavili su da postižu odlične rezultate na takmičenjima. Miloš Đorđević, Mateja Milovanović i Lazar Sekulić posebno su bili uspešni svirajući klarinet. Osvojio je prvu nagradu sa 95 poena. Drugi razred, takođe Mateja Milovanović, osvojio je drugu nagradu 92,50 poena i Lazar Sekulić, drugi razred, osvojio je 85 poena, a to je u rangu treće nagrade. Ono što bih još napomenula je da je ovo prvo takmičenje u Taurin Jenku u Beogradu, gde su nastupali naši klarinetisti, znači do sada se nisu takmičili, jer je ovo tek druga godina kako mi imamo klarinet uopšte u školi. Tako da je ovo naše prvo javno izvođenje i javni nastup naše dece, gde smo pokazali, što se škole tiče, uspeh, a nadam se i što se tiče grada da je zadovoljno. Ono što nas očekuje u martu uglavnom jeste prvi međunarodni muzički festival u Aranđelovcu, koji se održava 19. do 23. marta, gde nastupaju učenice Milica Dojčinović, drugi razred, i Jelena Batinić, četvrti razred, u klasi Jasenke Todorović, to je harmonika, i u klasi Nede Vasilić, takođe harmonika, četvrti razred, Saša Turkulović. Zatim imamo takmičenje u Požarevcu, takmičenje i solfeđa, koje je 21. i 2. marta. U klasi Mirele Stanojević takmičiće se Isidora Dugić, koja je treći razred flaute. Odmah nakon toga su Zvezdane staze, to je peto internacionalno takmičenje mladih harmonikaša u Kragujevcu, koje se održava od 27. do 31. marta. Nastupaju Milica Dojčinović i Jelena Batinić, drugi razred i četvrti razred, u klasi Jasenke Todorović, i u klasi Slobodana Đurića, šesti razred, Stevan Jovanović, takođe znači u pitanju harmonika. I republičko takmičenje, koje je od 26. marta do 5. aprila, nastupaće Jelena Batinić, koja je kod Jasenke Todorović, zatim Saša Turkulović u klasi Nede Vasilić i Mina Obradović, peti razred, u klasi Milana Marinković, to je gitara.